Sovjetskog saveza, njihova reprezentacija. Prvi napad za Crvenu zvezdu. Rakočević. Bolić, Divac. Divac i Polonak. Ako ste gledali evropski All-Star ove sezone na našem programu, Divac nije htjela lopta u koš, ali posljednja dva je dobio Divac sa Charlotom protiv Portlanda i Advida sa Sabonisa. Divac iz Floge, iz Kraljeva preko Partizana, Los Angeles Lakersa u Charlotte, Beogradu. Bili su bolji od Stefanela, ako se ne varam. Topić, Divac. Dosta lopti da Divca, sjajna asistencija za Divca. Lauskas, sigurno najbolji trener litvanske košarke. Divac. Divac i Štombergas. Štombergas je vrlo jak i visok. Divac. Jedan sky hook, ovo je verovatno. Topić. Rakočević. Rakočević jedni. Divac. Divac. 10 poena. Rakočević. Topić. Popović. Popović. Popović za Divca i mogao bi ovo biti na 48-45. Vodi Crvena zvezda. Zidek. Zidek i Divac. Sjajan Divac. Prilika za kontru, 4-2. Topić. I Koleđ. Šut sa linije slobodnih bacanja. Očigledno. 66-64, koš prednosti za Crvenu zvezdu. Divac. Divac! Stih iz jedne pesme, Djece loših muzičara. Zvezda Žalgiris. Zvezda vodi, 4 poena prednosti. Topić opet brza ruke Milenka Topića. Divac za Bolića. Bolić! Bolić! Pogleda! Pogledajte. Dobro se snašao i Bolić. Zvezda je uspjela dobrani, Divac ide i nevjena faul, nesportska lična greška. Idemo na EPP, 2 minute 3 sekunde do kraja, nemamo još EPP-a, dobro. 2 minute 3 sekunde do kraja ove utakmice. Crvenu zvezdu, Luka Pavićević. Divac. Još jedno Vlade. Divac. Divac. 16. poen, tu je Raja. Adomeiki za 3 poena, nema trojke, nema ni faula. Divac najbolji u skoku, top, popao sa druge strane. Pogleda! Američko državljanstvo, s tim što je Šolten uzeo i francuski pasoš. Počeo je meč, Rakočević. Pavićević, Divac. Odmah šansa i zakucavanje Vlade Divca. Žuka Uskas mu je pao na to koleno, nadamo se da neće biti većih problema, mada vidite Divac ima taj steznik oko noge. Još jednom sjajna asistencija Milenka Topića i još jedno efektno zakucavanje Vlade Divca. Četvrti poen. NBA akcija, zaista. Forrest. Grant. Joshua Grant. Pobegla mu lopta, tu je Divac. Divac i dalje. Bolić. Bolić i Aisa. Sjajan ulaz Zlatka Bolića, odlična asistencija za Divca, pogodak uz ličnu grešku Keortez. Deseti poen Joshua Granta. Peta trojka za domaćina, sve je započeo, vidjeli ste auto šut, 6 poena kao što vidite. I do kraja ove utakmice. Peković, ponovo zonska obrana Poa, Divac, Divac. Opasnost. Divac. Pogodak je priznat i da vidimo ko je zaradio. Bolić i Divac. 9 poena Topić.